19. oktobra počinju regionalni susreti pozorišta kazališta u Brčkom. Ove godine uz bogat program obilježava se 50 godina susreta i 40 godina organizacije istih. Brčko će i ove godine biti domaćin internacionalnih teatarskih susreta. Tradicionalni je to regionalni praznik teatra na koji su domaćini izuzetno ponosni. Ovo je tradicionalni 40. Susret i pozorišta u Brčkom. Ovo je vrijeme i mjesto kada se snažno afirmira i osnažuje teatarska umjetnost. Brčko je zaista epicentar kulturno-umjetničkog zbivanja i možemo reći da je jedan od najvažnijih kulturno-umjetničkih događaja kako u Brčkom, tako i u regionu. Na jedan specifičan način se na okupu nalaze reditelji, glumci i gledaoci koji na jedan specifičan način razmjenjuju emocije, energiju, svoju viziju i pozorišta je zaista jedan medij preko koga se može na jedan transparentan način da utiče i na društvene anomalije, što je pogotovo bitno i za društvena zbivanja u Brčkom distriktu. Bilo da su oni u formi tragedije ili komedije, oni saopštavaju nešto što mi treba da akceptiramo. 40 godina ovakvog događaja je zaista nešto što fascinira i mislim da smo jedna od rijetkih sredina koji smo domaćini ovakvom događaju. Nastavit ćemo ovu tradiciju, imamo jedan zaista impozantan, jedan širok repertoar dijela. To je sada internacionalni, prethodno to bio festival koji je bio rezerviran samo za Bosnu i Hercegovinu, dramska dijela iz Bosne i Hercegovine, kasnije je bilo međunarodno učešće, a sada je to internacionalni i zaista sa velikim očekivanjem građani Brčkog distrikta očekuju ovaj događaj. Ono što mi mislimo raditi jeste da se ovakvi događaji ne dešavaju sporadično u vrijeme ovog festivala, nego da ustanovimo i pozorišnu kuću u Brčkom distriktu, da imamo i svoje resurse u smislu reditelja, glumaca, a publika je svakako tu koja je vrlo zainteresirana. Tokom 8 dana susreta bit će izvedeno 9 predstava iz Bosne i Hercegovine i regiona. Na pozorišnom repertoaru za svakoga ponešto, od komedije do antičke drame. Ipak ovogodišnji festival u znaku je predstava koje tretiraju klasične tekstove. Tako da je to nešto što je možda će biti mala novost u odnosu na prethodne godine, jer se, pa može se reći, u prethodnih 20-30 sezona režiseri nisu hvatali u žešćem broju sa klasičnim tekstovima, tako da je ovo spoj, recimo, klasičnih komada koji su u jednom modernom čitanju pred nama, a onda i nekoliko tekstova koji imaju potencijal da postanu klasici. U školama će biti izvođene pozorišne predstave za djecu. Osim toga, susreti ove godine obećavaju bogatu lepezu tematskih sadržaja. Okrugli stolovi, pozorišno-dokumentarne publikacije samo su neki od pratećih sadržaja. Otvaramo u ovom prostoru ovdje festival, kao i svake godine, sa kazališno-pozorišno-dokumentarnom izložbom Susreti na pozornici jedinstva različitosti 1974-2023. Imamo dvije monografije koje ćemo prezentirati. Jedna je Susreti na sceni jedinstva i različitosti i druga monografija, to je nekako kruna ovoga svega što smo mi do sada radili. Nadam se da će ovi moji suradnici nastaviti da rade na ovom polju, ali kruna onoga što sam ja do sada radio je monografija Pola stoljeća pozorišno-kazališnih susreta i time ćemo završiti ovaj dio naših monografija sa mojim potpisom, sa mojim supotpisom, tako da mogu reći da sam, što se toga tiče, zadovoljan. Jubilarni 40. internacionalni teatarski susreti u Brčkom počeće 19. oktobra predstavom Moj sin malo sporije hoda Sarajevskog ratnog teatra Sartar, a bit će zatvoreni 27. oktobra predstavom Goja Jugoarta iz Beograda.